Na terenima tenis kluba Dr. Mladostojanović u Prijedoru održan je drugi dio klubskog prvenstva na kome su nastupile takmičarke do 12. godina i polaznici teniske škole. To je tradicija kojom se okončava uspješna takmičarska sezona ovog kluba, ističe Nenad Jandrić. Koristimo ovaj današnji lijepi dan da djeca do 12 godina, djevojčice i tenis škola naša, da održimo taj klubski turnir, da se djeca izigraju, da treneri i roditelji vide napredak sa početka godine i sada, da im se dodijele neke sportske nagrade, da odrade faktički trening mečeve, da ovu uspješnu sezonu privedemo kraju, da uđemo u zimsku sezonu sa trenizima i da na proljeće počnemo sa ubiranjem novih pehara i diploma. Kod djevojčica do 12. godina u rezultatski neizvjesnom meču Marija Kovačević je rezultatom 3-6, 6-4 i 10-7 pobjedila Mateju Jandrić. Ja sam Marija Kovačević, imam 12 godina, treniram tenis već 7 godina. Ove godine baš nisam igrala toliko turnira, ali prošle godine sam bila vrlo uspješna. Volim tenis baš zato što je zanimljiv sport i zbog društva. Dan, ja sam Mateja Jandrić, treniram tenis u Prijedorskom klubu Dr. Mladen Stojanović. Evo, ovo je jedan od naših turnira, naše klubsko prvenstvo i to je nešto što svi učesnici mlađih godina iščekuju cijele godine, ali se tu mogu pokazati i takmičiti sa ostalim članovima kluba. Ova godina nije bila toliko uspješna kao i prošla godina, jer sam imala povredu jednu, ali nije strašno, igrala sam 2-3 turnira, rezultati su bili veoma dobri, u jednom turniru treće mjesto, i tako da to je jedan od boljih uspjeha ove godine. Treće plasirane su Tamara Prole i favoritkinja takmičenja Teodora Kovačević. Zovem se Teodora Kovačević, imam 11 godina, treniram već 4 godine u ovom klubu. Ove godine su bile najbolji rezultati, igrala sam malo više turnira, za sad nijedan nisam osvojila. 14. sam u Bosni i Hercegovini, prošle godine moglo biti više da sam igrala prošle godine i to je to otprilike. U konkurenciji takmičara tenis škole pobjednik je Filipe Balaban, druga Jovana Bašić, a treći Luka Derikuća i Ana Bašić. Oduševljeni su takmičenjem. Volim igrati tenis i znači mi puno. Je li bilo uspjeha? Pa nisam nikad išla na turnire, ali volila bi. Idem sad. Ko ti je idol u tenisu? Novak Đoković. Kraj uspješne godine u ovom klubu duge tradicije krunisat će proglašenjem najuspješnijih te druženje takmičara, trenera, uprave kluba i roditelja. Direktor kluba Radovan Milojica ističe rezultate kluba i organizaciju brojnih takmičenja na nivou Republike Srpske, Bosne i Hercegovine i Europe. Uz uspješniju narednu godinu cilj svih je da se ponovo igra Prijedorski Futures, odnosno Memorial Dr. Mladen Stojanović.